Da su seniori Šabačke Zorke najbolji u državi, potvrdili su šestu godinu u nizu. Od devet trka u različitim posadama osvojili su sedam prvih i dva druga mesta. Iskreno znali smo i ranije da, da ćemo da, da budemo najbolji, ali ipak ovaj, je lepo kad se to potvrdi. Ovaj, što se tiče samih trka, dosta trka je bilo dobrih, jako malo smo podbacili, ovaj, tako da sve ukupno smo dosta zadovoljni. U konkurenciji 27 srpskih klubova godinama u nazad dominiraju. Tako je bilo i ovog vikenda na Adi. Kajak je dosta napredo oko nas u zemlji, tako da su sve trke bilo jake i naporne. Sada bukvalno treba da pobediš u dvosedu Imali smo i dobru konkurenciju sa ove Zorić i Rajnović i, on, i vozili smo trku na 3.16, što je ono jako dobar rezultat. A 20.000 i četverci, bili smo drugi i treći, tako da pravili smo klubske četverce zbog bodo, tako da sve su trke dobro izvesane, tako da sam zato sa svim trkama. Iako umorni od brojnih takmičenja tokom godine, pripremili su se i za odmeravanje snaga sa srpskim klubovima i uspeli da potvrde kvalitet. Ne Grujić i ja smo veslali 200-200 metara u kojoj smo završili drugoplasirani. Ipak to nije bilo na našem vrhunskom nivou, ali s obzirom na, na veliki broj međunarodnih takmičenja nismo uspjeli da opet izvučemo željenu formu. Ali to i četvrto mesto u jedno se u desno izgubio bronza u fotofiniš. Za Zorku je nastupilo oko 40 takmičara. Osim zlatnih senjora, kadeti kluba Zorka zauzeli su ekipno drugo, a junijori treće mesto. Uzeli smo baš dosta osvojile medalja, u raznim kategorijama. Najznačajnija trka za mene je 20.000 gde smo osvojili zlatnu medalju. Ovo je posljednje takmičenje u sezoni, ali za njih to ne znači odmor. Posle kratke pauze počinju nove pripreme za iduću godinu.